Tezu da razvoj Ćuprije treba da se bazira na nekoliko stubova, od kojih je jedan obrazovanje, lokalna samouprava provodi pokušavajući da oformi neophodne infrastrukturne uslove za obrazovanje i vaspitanje mladih. Svakako najveća investicija pred početak nove školske godine uložena je u objekte osnovne škole Vuk Karadžić, oko 4.200.000 dinara, čime će biti novčano pokriveni radovi u takozvanoj maloj školi, u letnjoj učionici, produženom boravku, kao i na potpunoj rekonstrukciji krova na glavnoj zgradi, koju su majstori kruševačke profi gradnje započeli danas. Ono što mi želimo ove godine, što smo predvidili budžetom, jeste da osnovna škola Vuk Karadžić, koja je bila u prethodnom periodu, da kažem, devastirana, uopšte nije bila finansijskih sredstava, nisu išli iz opštine u ovu školu. Ja kada sam prvi put došao prošle godine pre pravljenja budžeta, video sam da postoje mnogi nedostaci u ovoj školi. Najveći nedostatak jeste u tome da krov koji je tada bio je prokišnjavao, deca su bila u učionicama koje su bile mokre, u maloj školi je bio WC koji je, da ne kažem, bilo leglo zaraze i mi smo tada predvideli za ovu školu nekih 4 miliona dinara i najviše je dobila osnovna škola Vuk Karadžić baš iz tog razloga zato što nije bilo nikakvih investicija u prethodnom periodu. Sada imamo izvođače radova koji rade WC u maloj školi. Danas su došli izvođači da menjaju krovni pokrivač. U svakom slučaju bit će lepo vreme i ja se nadam do 1. septembra da će svi radovi da budu završeni. Vesna Vjorović veli da očekuje kako će svi objekti škole na čijem je čelu biti spremni za učenike 1. septembra, iako se zbog neophodnih javnih nabavki sa radovima krenulo po njenim ukusima, nešto kasnije no što je trebalo. Danas su konačno došli izvođači radova iz Kruševca koji su normalno na tenderu javnih nabavki dobili ovaj posao. Ja sam to očekivala nešto ranije da se krene. Uzdam se u njih i njihovu reč da će to biti sve do 1. septembra onako kako je po planu predviđeno. Ono što mogu da istaknem da izvođač radova Joca Plan zaista radi dinamikom predviđenom i to će, ja se nadam, do petka biti gotovo. Tako da sanitarni čvorovi, mala škola bit će opremljeni znači za prijem mlađih razreda od 1. do 4. razreda. U toku je i adaptacija učionice za produženi boravak gde mi očekujemo pozitivno mišljenje iz ministarstva. A ono što mogu istaći da smo ovih dana bacili akcenat na sređivanje i uređivanje školskog dvorišta, možete videti posle, uradili smo znači ograde oko sportskih terena koje su zanemarene zadnjih, možda da kažem, preciznije 12-13 godina. Naravno, i oštećena fasada na maloj školi i ovih grafiti biće takođe sanirani, znači prekrečeni. Gledat ćemo da u što lepšem ambijentu dočekamo naše đake od 1. septembra. Što se tiče najstarije srednje škole u našem gradu, pred početak ove školske godine, prioritet je bio izgraditi ogradu koja je do sada predstavljala ruglo, ali i opasnost, i po prolaznike i po učenike gimnazije. Krajem prošle godine sa direktorom Savićem smo pričali o tome koliko je važna ograda za gimnaziju i stavili smo je na listu prioriteta. Razlog je bio zato što prethodna ograda je mogla da napravi neki, da kažem, eksces, jer su stalno prolazili sugrađani, tu mogla da padne. Ove godine je napravljen projekat, raspisana javna nabavka, izvođači su tu, rade. Ja se nadam da će do septembra meseca, do početka septembra školske godine da ograda bude završena. Direktor Ćuprijske gimnazije Dragan Savić za televiziju Ćuprija najavljuje da će školska ograda sigurno biti završena do ponedeljka 1. septembra i ujedno najavljuje zašto će u bliskoj budućnosti gimnazija projektno aplicirati. Imamo obećanje da će u ponedeljak, znači tačno 20. radnog dana, a 1. septembra kada dođu učenici metalna ograda biti gotova. Potrudit ćemo se jer će raditi kao što se ovde vidi i sada, ali oni radi subotom i nedeljom, tako da će to postići taj tempo da završimo ovde. Mi zahvaljamo lokalnoj samoupravi što je prepoznala znači, i naš problem koji je bio aktivan i kao što je predsjednik rekao, a takođe imat ćemo i druge planove za sledeću, što se kaže školsku godinu, da odradimo takođe neke poslove koje su prioritetni.
To je svakako ulaz u učenički ulaz sa unutrašnjosti iz dvorišta, znači gde imamo već projekat gotov i gde bismo mogli da odradimo to već u proleće 2015. godine, što ćemo uhvatiti i finansijski planom. A vidjet ćemo nešto što možemo što se tiče unapređenja nastavnih sredstava da završimo ovu godinu, ovu 2014. godinu, kako smo predvideli finansijski planom. Predsjednik Erić obišao je i zgradu škole za osnovno muzičko obrazovanje Dušan Skovran, na kojoj kraljevački Tehnomag Proing menja krov, krovnu oplatu i oluke. Rokovi se poštuju, izjavio je Goran Stamenković, direktor škole, precizirajući da kompletna sanacija krova iznosi 2 miliona i 300.000 dinara. I kad smo već kod novčanih sredstava, prvi čovek opštine Ćuprija otkrio je i novinu u projektnom finansiranju korisnika budžeta, koje će biti aktuelne već od 2015. Ono što nas očekuje jeste novi sistem budžetiranja i samim tim ćemo napraviti budžet koji će biti trogodišnji. U smislu, budžetirat ćemo neke rekonstrukcije u određenim fazama. Tako da budžet za 2015. biće budžet i za 2016. i za 2017. godinu, što će nam omogućiti da, na primer, same sale u muzičkoj školi, da možemo jedne godine da uradimo sedišta, sledeće godine da uradimo parter, tako da one tamo godine da uradimo grejanje, ali sve zavisi od toga na koji ćemo način da uradimo budžet za 2015. godinu. Na kraju treba pomenuti da se i objekti u ostalim školama i u područnim odeljenjima, pre svega u Krušaru i Ostrikovcu, infrastrukturno pripremaju za početak školske godine. Samo još da je više dece.